Sad je veliko pitanje. Može li Evropa da spasi Grenland od pretenzija američkog predsjednika prema tom samoupravnom ostrvu pod suverenitetom Danskog kraljevstva? Nameće se i pitanje da li je to pitanje za Evropsku uniju ili NATO i da li je među partnerima moguć neki dogovor. Na naslovnoj strani današnje Politike kao centralna tema jeste ono što se dešava u Hrvatskoj. Lažnim crkvama pokreću inkviziciju protiv Srpske pravoslavne crkve i to je njihova tema dana. Sijarto je juče također govorio između ostalog i za Politiku i kaže MOL želi da dobije većinski udeo u NIS-u. I to je jedna od tema o kojima ćemo pričati. Oni pišu i o Marku Brnoviću koji je preminuo od srčanog udara, najbolji američki ambasador koga Srbija... Dakle, reč je o tome koliko je novca dato za lečenje bolesne dece, dakle za lečenje retkih bolesti, koliko je država izdvajala do 2012. a koliko izdvaja od 2012. K1info.rs, rat zbog srpskih rafala. Plenković kaže žestoko ponizio Milanovića, nazvao ga papkom i poručio mu da je ljubomoran. Eto, idete u Beč, ovo nemojte da radite. Platio je kaznu od 600 evra zbog nečega što vozači u Srbiji veoma često rade. Zašto? Zato što MOL ovime povećava svoje prisustvo na tržištu Evrope, povećava broj rafinerija, utiče praktično na celokupnu... Ja se nadam da ne. A tu može da bude problem, taj direktorat za zaštitu konkurencije ili kako On se se već zove Generalni direktorat za konkurenciju Evropske komisije. Pa to je, ima ovlašćenja u Evropskoj uniji kakvu ima ova Komisija za zaštitu konkurencije kod nas. Marija Zaharova juče, šta kaže, pokušavaju svi da zabiju ekstra u odnosu Srbije i Rusije. Evropskoj uniji za otvaranje pogleda tehničku, ali šefovi država i vlada članica, to je najviši organ Evropske unije, Evropski savet, oni donose političke odluke. Prema tome, kad mi kažemo sve smo ispunili, već u onoj drugoj vladi koju je vodio Milanović, sadašnji predsjednik, u toj levoj vladi, on nije bio u njoj. Sjećaš se kad je Milanović nešto blokirao granicu između Srbije i... Pa dobro, milijardu 500 i nešto, ajde, da. 576. To je milijardu i 600, ako zaokružujemo, u pravu ste, Srbija mora da sprovede... Ali geopolitički trenutak u kome se taj susret dešava. Poplave, pre toga... Tako je, da. U ključnim momentima nekako mi se čini da se mi okrećemo onome za koga znamo da nas sigurno neće izneveriti. Tako je. NIS kao tema koja je trenutno na stolu, pričalo se u početku kada smo u stvari shvatili da sankcije stupaju na snagu, da će uleteti Jestetno. Od 2012. dolaziš na mesto savjetnika predsjednika Republike tada potpredsjednika vlade i ministra odbrane, pa onda premijera, pa onda predsjednika, da. Za medije. Dakle, kada neko kaže nema slobode medija u Srbiji, ja kažem, je li tako logično razmišljajući, pa Suzana zatvara sve medije. Suzana je ta, Suzana Vasiljević je ta koja pravi Orban, Fico, nekako čekamo da je sad red na Vučića. Ja se nadam da će to biti. Mislim da je, to je trebalo da se desi onda u maju kada je njemu pozlilo i kada smo se mi onako užasno... Kao, ajde, ti si... Kako si rekla? On je crn i on je Drama queen. Drama queen, jeste. Ali da se na kraju ispostavi da je bio u pravu. A on predviđa, koliko sam ja razumela, da se svetska situacija neće smiriti, nego da će eskalirati. Tako je. Rok da Rusi izađu iz NIS-a koji daje američka administracija. Ekonomski ugao sada nas interesuje. Dakle, ako uzmemo kao mogućnost ovaj scenario, da Rusi zaista ne žele